Površni je pratitelj riječkog nogometa pomalo je iznenadila vijest o suradnji Starog grada s renomiranim talijanskim prvoligašem. Možda je za zapitat se kako je tako veliki talijanski prvoligaš došao do nas, ali naš klub već godinama ide na inozemne turnire. Igrali smo i na nekim turnirima i sa Udinezom i sa drugim italijanskim prvoligašima i prvoligašima iz drugih zemalja Europe. Normalno ostvarili smo tamo kontakte, imali smo ih želju raširiti svoja poznanstva. Ugovor s Talijanima jasno je definiran. Najviše ide se na to da naši treneri rade što bolje, da uče od normalno trenera Udinezea. Djeca ta naša su recimo u izlogu sada. A u tom izlogu budnim okom pratit će ih skauti uglednog člana talijanske serije A. Noi abbiamo lavorato fino a quest'anno sull'Italia, quindi facendo un lavoro con circa 10.000 ragazzini italiani. Da quest'anno abbiamo deciso di ampliare il nostro raggio d'azione come Udinese Calcio e siamo arrivati con due nuove società rumene, la vostra in Croazia, ne abbiamo una in Slovenia. Srećom po Talijane, talenata u riječkom klubu ne nedostaje. U klubu imamo, ako se ne varam, između 80 do 100 djece. Normalno, uvijek sa svakoj generaciji se nađe talenata i dobrih igrača. Pokazatelj toga su i neki igrači koji su nikli iz našeg kluba, koji su igrali i u hrvatskim prvoligašima i vani. Mladi riječki nogometaši oduševljeno su aplauzom ispratili službeni početak suradnje dvaju klubova. U klubu sam već 6 godina, pa talijanski nogomet pratim. Dobre klubove, Juventus, Inter, Milan, tako najveće. Pa Udinese sam isto gledao neke utakmice. Ivano i njegovi prijatelji uskoro će ponovo gledati Udinese, ali uživo na stadionu Friuli Udinama, što su im, nakon predstavljanja suradnje u riječkoj gradskoj vijećnici, čvrsto obećali njihovi treneri.